Najavljeni prestanak padavina dobro će doći kada je u pitanju vodostaj. Ipak očekuje se povećanje istog zbog količine voda koje stiže iz susedstva. Građani po uzoru na 2014. godinu redovno prate stanje kako ne bi bili iznenađeni. Pratim, skoro redovno. I šta kažete? Danas, pa za sad je dobro. Dobro odgovara. Ako još malo poraste nije strašno, ali nadamo se da neće dostići onaj prethodni period kad je bila maksimalno. Za sad, a vidjet ćemo kasnije. Nema za sad opasnosti niko. Pa za sad nije opasno. Ne znam kod Šapca kako će biti, ali ovdje kod nas mislim da neće biti krize. S mosta evidentno da je reka Sava i sada visoka, ali ne izgleda trenutno kao da ima opasnosti. U takvim trenucima najbitnije, kažu nadležni, da su mehanizacije ljudstva spremni da deluju i da su u prethodnih 5 godina sanirani kritični momenti nasipa. 2014. do sad urađeno je 7-8, boga mi ovako, većih mjesta. Urađeno je oko 6 km nasipa u našem sektoru Mitrovici i sanirao je dosta mjesta tih koje se pokazala kao nestabilno. Iz štaba kažu da Mitrovici ide u prilog to što ima stabilan nasip koji može da primi i izdrži veliku količinu vode. Pa padavine će polako da prestaju, tako da mi nemamo problem sa nekom većom količinom padavina. Ono što je evidentno to je da sva ova kiša koja je pala u našem okruženju, ta voda mora proteći rekom Savom i mi očekujemo porast vodostaja u narednim danima. Mi očekujemo da će tamo negde u nedelju reka Sava da dođe do 700 cm, znači bit će još u redovnoj odbrani od poplava i tu ne očekujemo da će biti nekih problema i da će ovaj talas proći bez nekih posledica. Za sutra se prognozira da će vodostaj na Savi kod Mitrovice porasti za manje od 1 metra i dostići 570 cm. Podsećamo, pre tačno 5 godina na današnji dan počela je borba Mitrovčana sa nabujalom Savom. Tog četvrtka najgora situacija bila je na kanalu Čikas koji se izlio u okolna domaćinstva.